obzirom na više netačnih informacija koje se prethodnih dana plasiraju u nekim medijima u kojima se između ostalog pominje i Zavod za zaštitu spomenika kulture Kragujevac, a tiču se građevinskih radova u parku Bukovičke banje, dužni smo da javnost upoznamo sa sljedećim činjenicama. Park Bukovičke banje u Aranđelovcu predstavlja spomenik prirode i kulturno dobro pod zaštitom države. Kao kulturno dobro, prostorno kulturno-istorijska cjelina proglašen je odlukom Skupštine opštine Aranđelovac januara 1989. godine. Prostorno-kulturno-istorijska cjelina sastoji se od više valorizovanih objekata, uključujući 4 izvora mineralne vode i to Đulara, Talpara, Knjaz Mihajlo i Pobeda, zgradu hotela Staro zdanje, zidanu kapiju ispred Starog zdanja, paviljon Knjaza Miloša, zgradu hotel Šumadija, specijalnu bolnicu za rehabilitaciju Bukovička banja sa zatvorenim i otvorenim kupatilom, kao i zbirku od 64 skulpture u parku. Svi radovi koji se prethodnih dana izvode u Bukovičkoj banji od strane privrednog društva Bukovička banja Stublina DOO Aranđelovac, sadašnjih vlasnika hotela Šumadije i otvorenog kupatila, izvode se u skladu sa merama zaštite koje je izdao Zavod za zaštitu spomenika kulture Kragujevac. Ove mere zaštite su ugrađene u projektnu dokumentaciju i planska dokumenta koje su u prethodnom periodu bila na javnom uvidu i dostupna svim zainteresovanim stranama. Tokom prvih dana izvođenja radova na prostoru otvorenog kupatila u pojedinim medijima i na društvenim mrežama, pojavile su se netačne informacije koje smo dužni da ispravimo kao ustanova koja obavlja konzervatorski nadzor nad ovim radovima, odnosno kontroliše da li se tokom radova poštuju propisani uslovi Zavoda za zaštitu spomenika kulture Kragujevac. Najprije se pojavila vest o rušenju parnog kupatila s arkadama. Ovom prilikom obaveštavamo javnost da je parno kupatilo postojalo u Bukovičkoj banji od 1875. godine i da je isto porušeno 30. godina 20. veka. Objekat koji je uklonjen i o kome se piše nije parno kupatilo, već otvoreno kupatilo, tačnije otvoreni bazen sa pomoćnom zgradom u kojoj su bili smešteni tuševi i slačionice za potrebe otvorenog bazena. Također pomenuti objekat pored otvorenog bazena nije bio izgrađen od mermera, kako se navodi u pojedinim izjavama, već je zidan opekom koja je malterisana. Osim toga, imao je trem sa lučno zasvedenim stubovima, što je najverovatnije dovelo do zabune, odnosno do mešanja ove zgrade sa objektom arkada, koje se protežu od otvorenog bazena do specijalne bolnice i hotela Šumadija. Shodno tome nije tačna ni tvrdnja o budućem rušenju arkada, a koje se po uslovima zavoda moraju sačuvati i rekonstruisati u autentičnom obliku. U međuvremenu se pojavila i vest o rušenju letnje vile kralja Aleksandra I. Karađorđevića. Napominjemo da takva kraljeva vila ne postoji u Bukovičkoj banji, niti se pominje u odluci o proglašenju parka Bukovičke banje za kulturno dobro 1989. godine, te da samim tim nije mogla biti ni porušena. Rezimirano, jedini radovi koji su izvedeni tokom prethodnih nekoliko dana tiču se rušenja otvorenog kupatila zbog totalne rekonstrukcije, odnosno izrade novog bazena i spa centra u planiranom novom hotelskom objektu pod uslovima zavoda, odnosno sa modernim svedenim strukturnim elementima modernih formi, a zbog procene konzervatora da su ovi objekti previše devastirani i bez većih arhitektonskih i umetničkih vrednosti u odnosu na druge valorizovane objekte na prostoru parka. Sve mere ovim povodom Zavod je propisao na osnovu člana 7 više puta pomenute odluke o proglašenju parka Bukovičke banje za kulturno dobro iz 1989. godine, koje propisuje da se preduzimanje bilo kakvih radnji na kulturnom dobru, koje mogu neposredno ili posredno prouzrokovati promjenu oblika izgleda ili osobenosti, gradnje i rekonstrukcije objekta, staza postojećih elemenata uređenja parka, seča postojećih i sadnja novih vrsta, mogu vršiti samo uz mišljenje i saglasnost Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Kragujevca i Republičkog zavoda za zaštitu prirode. Shodno svemu navedenom, Zavod za zaštitu spomenika kulture Kragujevac izdaje ovo saopštenje za javnost.